Kompanija Stig u Novom Pazaru je dugogodišnji proizvođač dečje konfekcije. Ona ostvaruje godišnje prihod od $400.000, od kojih za sada samo 10% potiče iz izvoza. Vlasnik ove uspešne firme, Tigrin Kačar, nada se da će se osvajanjem novih tržišta, pre svega evropskih, ovaj procenat uskoro povećati, a u pogonima Stiga, zahvaljujući izvozu u zemlje Evropske unije, uposliti još radnika. Sad smo u fazi, da kažem, završnoj koncipiranja tog nekog projekta koji će da, ja se nadam, sljedeće godine da solidan rezultat sa plasmanom naših proizvoda na evropsko tržište. Mi smo konkretno startovali Evropsku uniju probno sa Češkom Republikom. Kompanija Stig nije jedina i mnoge druge novopazarske firme koje se bave proizvodnjom konfekcije i džinsa, po kojima je Novi Pazar poznat, sada šansu vide u izvozu u zemlje Evropske unije. Značajnu podršku u osvajanju novih tržišta njima daju USAID i udruženje tekstilaca Astex. Mi zaista želimo da iskoristimo povoljnosti koje pruža CEFTA region i da na taj način prebrodimo administrativne barijere koje su sad u ovom trenutku zaista povoljne i cilj nam je zaista da na ovom prostoru otvorimo naše veleprodaje, a naravno i da distribuiramo našu robu u buticima. Vlasnici fabrika, stručnjaci i analitičari smatraju da je posle odmrzavanja prelaznog trgovinskog sporazuma jedina šansa za oporavak novopazarske industrije tekstila, koja je posle 90. godina u stagnaciji, u osvajanju evropskog tržišta. Imamo mi dosta kvalitetnih proizvođača koji već zaslužuju svoje mjesto na evropskom tržištu. Nama je jedini problem što je proizvod dosta skup, jer mi nemamo domicilnih sirovina i proizvodnja u ovim uslovima i na ovom mjestu u Srbiji je veoma skup proizvod koji zahteva dodatna sredstva i podsticajne mere od strane vlade. Mnoge kompanije sada rade na pripremi novih kolekcija koje će, kako planiraju, plasirati na evropsko tržište. Izvozom u zemlje Evropske unije, smatraju vlasnici ovih kompanija, napravit će se značajni pozitivni pomaci u ekonomskom smislu i uposliti novi radnici. Ja se nadam da će novopazarski kvalitet, koji je, hvala Bogu, na svjetskom nivou, i da ugleda bolje dane i jednostavno da proizvod iz Novog Pazara bude na svim ovim velikim tržištima. Novopazarska džins industrija doživjela je 90. godina privredni bum, uglavnom kao rezultat sive ekonomije, a ne ulaganja i razvoja, a ovaj grad po džinsu postao je nadaleko poznat. Oko 15.000 ljudi je radilo u pogonima proizvodeći preko 20 miliona farmerki godišnje. Ulazak u legalne tokove, zatvaranje tržišta i mnogi drugi faktori doprineli su da se nađe katanac na vratima stotine mini pogona, tako da su opstali samo oni koji su imali kapacitete i shvatili koliko je bitno imati sopstvenu marku i raditi legalno. Najprodavanije farmerke u Srbiji i drugim republikama bivše Jugoslavije i dalje stižu iz Novog Pazara. Iako dosta slabija nego 90-ih, tekstilna industrija i dalje je ovde primarna privredna grana.